الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار أما بعد لكن إزمنا أهوال الله جل شانه غسبدار سفي سفيتوبا لكن مونا إزمنا أهوال نسفين بلغداتي مسكوين نسي بوچستيو Neka mu je neizmjerna hvala na blagodati Kur'an i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka je potpuni Allahov jalla wa ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Njegovu porodicu, drugove ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, danas želim posjetiti sebe, a i vas, na hadisa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i njegov plemeniti govor koji nam daju snage i koji nam ulivaju snagu u naša srca da ustrajemo na Allahovom tebareke wa ta'ala putu i onog momenta kada se osjećamo strancima ili u svojim porodicama ili u mjestima ili u zajednici u kojoj živimo. Često puta zbog robovanja Allahu tebareke ve taala, zbog pokornosti njemu uzvišenom azza ve džel, bivamo nerazumljivi od strane ljudi, od strane porodica, od strane naših prijatelja. Ukoliko smo u snažnoj vezi sa Allahom tebareke ve taala, a oni nisu na takvoj vezi na kojoj se nalazimo mi. Ali Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala an nas u njegovom plemenitom govoru ohrabljuje i kaže: nemojte biti oni koji će se povoditi za ogromnim skupinama ljudi da govorite ja sam sa njima, već budite oni koji će odgajati duše, duše koje će spoznati Allaha tebareke ve taala, pa makar na tom putu bili i sami. Neka su na drugoj strani mase, koje nas nikada možda neće razumjeti. Ali mi moramo biti čvrsti, jaki na onome na čemu nas je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ostavio, a to je na Kur'anu i sunnetu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik, plemeniti poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu koji nam dolazi od Ebu Hurajre, Allah bio zadovoljen sa njim, nam kaže: doista je Islam počeo kao stranac i vratit će se kao stranac onako kako je počeo. Pa blagoli se strancima, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Također Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu koji nam dolazi od Sehla ibn Sa'da, Sa'di radijallahu ta'ala an, da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: doista je Islam počeo kao stranac i vratit će se kao stranac. Pa blagoli se strancima. Pa je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem upitan: a ko su stranci, ja Rasulullah? Oni koji ostanu čestiti, dobri, pobožni, kada se ljudi iskvare. U drugom hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, koji nam dolazi od Amra ibn al-Asa, da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: blagoli se strancima. Rečeno je:
Ko su stranci u Allahov poslaniče? A Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem odgovori: to su dobri ljudi, a malobrojni. Tamo ili u vremenu gdje je mnogo zla, gdje je veći broj onih koji im se suprotstavljaju od onih koji ih slušaju i oni koji ih slijede. U hadisu koji nam dolazi od Amra ibn Aufa, radijallahu ta'ala an, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: vjera je počela sa pojedincima i vratit će se sa pojedincima. Pa blagoli se pojedincima, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, onima koji ispravljaju ljude koji su iskrivili sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. A u drugom rivajetu ili predanju nam dolazi: oni koji oživljavaju sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i podučavaju Allahove robove njemu. Imamo par ovih hadisa Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem koji nam donose radosne vijesti da kada se i osjećamo usamljeni na putu Allaha tebareke ve taala i na slijeđenju sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, Rasulullah kaže: blago se onima koji oživljavaju sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, oni koji ga prakticiraju, oni koji podučavaju druge Allahove tebareke ve taala robove kako bi osjetili lezet i slast robovanja Allahu tebareke ve taala. Sa druge strane, ono što nam Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem opisuje, da su sretnici oni stranci koje ljudi neće razumjeti, oni koji ostanu pobožni, čestiti na sunnetu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada se ljudi iskvare i kada ljudi okrenu leđa od Allaha tebareke ve taala i njegovog Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Rasulullah, kada je počeo svoju misiju, kada je počelo njegovo poslanstvo, među njegovom braćom, među Kurejšijama, među stanovnicima Mekke, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je bio stranac. Niko onoga koji je bio najbolji među njima, onaj koji je bio najpoverljiviji među njima, niko nije mogao da razumije način njegovog života u prvom momentu, odricanja od dunjaluka i vezivanje za nešto što oni ne vide. A gdje je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem iskazao ogromnu i veliku ljubav i vezanost za onoga koji ga je stvorio. Zbog toga što je bio garib i zbog toga što je bio stranac među Kurejšijama, oni su mu razne spletke kovali. Oni nisu spavali razmišljajući kako će Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem izagnati iz Mekke, kako će mu nanijeti bol njemu i njegovoj porodici. I iz dana u dan Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, upravo zbog onog što ljudi nisu mogli razumjeti, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je bio na velikim iskušenjima i velikim poteškoćama. Bio je stranac među svojim ljudima, stranac među svojom rodbinom. Pa pogledajmo, danas ako čovjek je imao praksu u svojoj kući ili prilikom ulaska u svoju kuću govoriti riječi koje ili pozdrave koje nisu islamski i odjedanput svojoj porodici, svojoj supruzi, svojim sinovima, svojim kćerima kaže assalamu alaikum wa rahmetullahi wa ta'ala wa barakatuh, oni svi kažu: ha? Stranac, ne razumiju ga. Zbog čega? Zbog toga što se oživljava sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa često puta u porodici djeca imaju problema zbog toga što dijete počinje klanjati svih 5 vakata namaza. On je stranac za njih. On je za njih neko koji je krenuo u veliki ekstremizam zbog toga što spusta čelo gospodaru svih svjetova iz poniznosti i ljubavi onoga koji ga je stvorio. On postaje stranac. Rođeni otac i majka ne mogu da ga razumiju. Ili kćer koja se odluči da se ne nosi kao svoja mati, da se ne nosi kao svoja majka i izlazi iz svoje kuće kao svoja majka, nego se udostoji da pokrije svoje stidne dijelove tijela. Onda počinju bombardovanja od strane roditelja, pogotovo strane majke,
zato što je ona zaostala, živi u ovakvoj državi gdje je potpuna demokratija, gdje je sve dozvoljeno, gdje nema granica. A jedna čer se bori. Bori se kao stranac da opstane među onima koji su uprti pogledi u samu nju. I tako dalje, i tako dalje. Međutim, nekada ne možemo razumjeti ljude zbog čega nas tako gledaju. Ili zbog našeg izgleda, ili izgleda naših supruga, ili zbog našeg ibadeta, ili ako nešto čak kažemo svojim jezicima i želimo nešto ukazati na ono što je ukazao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i gospodar koji nas je stvorio i koji je stvorio nebesa i zemlje, onda postaješ nerazumljiv među ljudima i često ljudi govore: pogriješili ste podneblje i mjesto u kojem živite i najbolje bi bilo da ga napustite. Pa ovo je Allahova zemlja. Mi smo na Allahovoj zemlji i mi imamo ulogu naređivati na dobro i odvraćati od zla. Ali nas ne smije uplašiti i ne smije nas odvratiti sva ta priča i uprti pogledi i skolačeni pogledi u same nas. I to nas ne smije obeshrabljivati, nego nam treba davati snagu. Jer nam je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao: tuba lil ghuraba, blagoli se strancima. A kada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže za nekog blagoli njemu, to znači da je uspio i ovog i budućeg svijeta. I ne treba ti niko drugi osim gospodara i sunneta Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ali moraš biti čvrst. Moraš osloniti svoje srce na njega uzvišenog Allaha te barake wa ta'ala. I da svaki put kada čuješ priču, svaki put kada se uprti pogledi u tebe, da sa ponosom pogledaš i sagledaš to. I da zamoliš Allah te barake wa ta'ala, kao što je to radio Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kada su mu kovali spletke, kada su ga gađali, kada su oskrnavili tijelo ili kada su ranili tijelo Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, on bi govorio: oni su narod koji ne razumije i koji ne zna. Pa bi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam učivao dovu za njih. Nemojmo ih proklinjati, nego se trudimo i ulažimo trud i u svojoj porodici, u svojoj zajednici, u svojem društvu, onoliko koliko smo kadri i onoliko koliko smo mogućnosti. Ali ne smijemo pokleknuti, ne smijemo se uplašiti da skupine koje nam dolaze iz protivnog i suprotnog pravca, ne smije nas onaj talas ljudi koji dolaze iz suprotnog pravca odnijeti, kao što voda ili talasi nose sve ono što je ispred njih. Već se moramo boriti sa talasima ljudi koji dolaze iz suprotnog pravca. Čak ne smijemo zaostati na trotoarima, na ivicama naših sokaka, kako bismo im pružili šansu da prođu. Jer ako budemo zastali i seli, onda može to biti stagniranje. Ukoliko ne smognemo snage da im se suprotstavimo, onda će nas voda ponijeti ili talas ljudi koji dolaze iz suprotnog pravca. Onda će nas oni odvratiti od Kur'ana i sunneta Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. I oni će biti ti koji su pobjednici. Neka nam uvijek na umu bude Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, koji je počeo kao jedinka, kao stranac u svom mjestu. Je ga Allah pomogao iskrenim i istinskim Allahovim robovima koji su pomogli Allahovu žele wa ala vjeru. Pa vidite danas Allahova te barake wa ta'ala vjera zbog čvrstine Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i njegovih sljedbenika se proširila i prema istoku i zapadu i sjeveru i jugu. I evo i plodovi Allahove te barake wa ta'ala vjere. Evo i plodovi rada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, koji nam je ukazao na dostojanstvo života, na ljepotu života, koji nas je podučio kako da se oslobodimo robovanja i dunjavuku, i ljudima, i novcu, i svemu onome što čovjeka upropaštava ovog i budućeg svijeta. Njega i njegov život. Zato budimo ponosni što smo sljedbenici Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Budimo ponosni svakog momenta što nas je Allah počastio da budemo mi ti koji u određenim mjestima i određenim momentima i na određenim lokacijama smo ti koji govore o Allahu, koji govore o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji svojim izgledom, ponašanjem, međusobnom komunikacijom, svojim porodicama pokazujemo ljudima da živimo. Pa iako smo stranci među ovim ljudima, ali upamtimo,
govore prijašnjih učenjaka koji su pokušali približiti riječi Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem, poput imama Ibn Taymija rahmetullahi ta'ala alaihi, imama Ibn Qayyima i drugi. I oni pojašnjavaju da stranci su ljudi, oni koji su čvrsti na Allahovom tebareke ve ta'ala putu. Da oni koji vjeruju u džennet koji je obećan onim koji slijede sunnet Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i oni koji ga oživljavaju. Do imam Ibn Qayyim kaže da su muslimani općenito stranci među nemuslimanima. Jer ih ne mogu razumjeti način njihovog obožavanja Allaha tebareke ve ta'ala. Dok isti imam Ibn Qayyim kaže, dok iskreni vjernici koji su se u potpunosti poklonili Allahu tebareke ve ta'ala, oni su stranci među muslimanima. Zbog toga što ih je iskrenost mnogo više odvela prema Allahu za razliku od onih drugih muslimana koji ih ne mogu razumjeti. A među samim vjernicima, za njih su stranci one koje je Allah počastio ogromnim znanjem, a to su učenjaci. Jer nekada učenjake ne možemo razumjeti. Ne možemo ih razumjeti načinom njihovog života i odnosu prema Allahu tebareke ve ta'ala. Stranci su, kao kaže imam Ibn Qayyim, svi oni koji se drže sunneta Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem i bore se protiv novotara, oni koji unose novotari u Allahu tebareke ve ta'ala vjeru, a oni se bore da ono sve što je iskrivljeno, kako dolazi nam u riječi Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem, blago se onim strancima koji ožive sunnet poslanika. A imam Ibn Qayyim kaže, shodno ovim riječima Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem, da su stranci pripadnici ahli sunneta, oni koji se bore da sve novotarije koje su među ljudima, da ih odstrane, da ih otklone, kako bi Allahu tebareke ve ta'ala vjeru ljudi prihvatali onako kakva jeste i onako kakva je čista. I poslanik kada govori ovdje ovim pojedincima i ovim strancima, upamtimo, ovdje se odnosi na svakog onog koji se čvrsto prihvati Allahu tebareke ve ta'ala sunneta i svakog onog koji se bori protiv svake novotarije i onaj koji se bori da sunnet Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem i Allahova vjera opstane do sudnjeg dana onako kako je opstala za vrijeme Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem i koja je prenešena do današnjeg dana, odnosno do samih nas. Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem kaže: neće prestati skupina iz mog ummeta jasno biti na istini i neće im naškoditi oni koji ih budu ponižavali i koji im se budu suprotstavljali sve do sudnjega dana. A ovdje imamo nekoliko stvari koje nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazuje, a to su da će do sudnjega dana imati skupina koje će biti na ispravnom putu i koji će živjeti sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Drugo, da će se uvijek te skupine susretati sa poniženjima od onih koji mrze Allaha tebareke ve taala i oni koji mrze sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I da će se uvijek naći na putu našeg robovanja ili našeg putovanja prema Allahu tebareke ve taala oni koji će nam se suprotstavljati. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji nam prenosi Abu Hurajra radijallahu ta'ala an kaže: blagoli Allahovom robu čija su stopa uprašana na Allahovom putu. A kosa mu raščupan. Obratimo ovo zbog čega Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, da bismo razumjeli hadis Rasula sallallahu alejhi ve sellem: čije su noge prašnjave, a čija je kosa raščupana. Ako je pješadija, ako je potrebna pješadija, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je u pješadiji. Ako je potrebna straža, on je jedan od njih. Međutim, šta se dešava? Poslanik ga opisuje kao Allahovog roba s kojim je Allah tebareke ve taala zadovoljan. Jer se odaziva i na pješadiju i odaziva se da bude na ribatu, da čuva granice gospodara svih svjetova, da bude na straži. Ali kaže, ako bi zatražio da se zauzima za nekog od ljudi, neće mu se dati. A ako bude tražio od ljudi, također će mu biti uskraćeno. Neće mu se dati. Zbog čega? Zbog samog njegovog izgleda. A to nas nekad može prevariti. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis bilježi imam al-Buhari: blagoli njemu. Dva puta kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem blagoli njemu.
blagoli njemu. Zbog toga što sa izgledom, da neko sad ne razumije hadis Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, da trebamo svi biti rakšupani, prljave odjeće, uprljanih cipela i tako dalje. Ne. Nego dolaze ljudi umorni od borbe na Allahovom tebareke ve taala putu. Pa ih ljudi vide tako izmorene, prašnjave, njih i njihovu odjeću i njihovu obuću. I ljudi zbog njihovog izgleda im uskraćuju ono što traže od njih. Zbog toga što su oni stranci, zbog toga što ona iskrena srca ne mogu prepoznati nur i svjetlost, onu imansku energiju koja leži u njegovom srcu. Jer Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, duše su poput mobilisanih vojski, one koje su identične, one se međusobno spajaju, da se nikada nisu vidjeli, te duše ili ljudi. A one koje su različite, različite, po mjeri vjerovanja Allaha, u Allaha tebareke ve taala, one se međusobno razdvaje. One ne mogu biti zajedno. I ovdje je ono što nam želi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ukazati. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem za takve nam kaže, možda je prašljiv i pocijepan i poderan, na koga se niko ne osvrće, ali Allah prihvata od njega dove. Kada zatraži, Allah mu ne uskraćuje. I zato nemojmo podcjenjivati Allahove tebareke ve taala robove. Kako god oni izgledali, jer ne znamo šta ih je umorilo. Da li ih je umorila borba na Allahovom putu ili nemaština koja im ne dozvoljava da bude poput onoga koga ima i metka da dotjera sebe i svoju odjeću. Pa da zbog toga odbijamo Allahova tebareke ve taala stvorenja. Ali je još bolji recept da ne gledamo očima, već da prepustimo svoja srca Allahu tebareke ve taala. I da uvijek gospodaru svih svjetova upućujemo dobu. Allahume inni as'aluke hubbek ve hubbe men yuhibbuk. Gospodaru moj, molim te za tvoju ljubav i ljubav onih koji tebe vole. I vjerujte, ako Allah usadi njegovu ljubav u naša srca, i ako nas Allah zabudi, ne postoji stvorenja koje bi nam došlo iz Južnoafričke republike, koje prvi put u svom životu vidimo. Tako mi je Allah da ne osjećamo ljubav prema njemu. Zbog toga što smo sebe zaštitili dovom da niko ne može prići ili nas niko ne može prevariti. Ukoliko nije na imanu ili stepenu onoga što ima nas je Allah tebareke ve taala počastio. I zato Rasulullah nije imao problema. Niti ashabi. Nekada bi ashabi bili onako uplašeni kada bi vidjeli određena stvorenja koja prilaze Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem, uspaniče se, je pitaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga spriječimo, da ne dođe do tebe. Ja ti može naudit, može te ubiti, ja Rasulullah. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pustite ih, ili pusti ga, ako je došao sa hajrom, bit će mu uzvraćeno, hajrom, i na mnogo ljepši način nego na koji on dolazi. A ako bude sa šarom, onda će mu biti, ili uzvraćeno će mu biti na način kojeg Allah te barke od tada odabere. I zato vjernici, oni žive rahat. Oni koji su poklonili svoje srce Allahu te barke od tada, ne boje se stvorenja. I nikada ih stvorenja ne mogu prevariti. Nikada ih stvorenja ne mogu iznenaditi na način kako im prilaze njima i njihovim porodicama. I želim završiti ovo naše druženje i ovu hutbu riječima ili predanjem koje nam dolazi kod imama Al-Bejhaqija u dijelu Al-Asma wa Sifat, gdje navodi događaj imama Al-Bejhaqi, događaj između imama, emira, halife, Omera ibn Khattaba radijallahu ta'ala an, i Muaza ibn Jabala. Kako stoji u predanju da Omer ibn Khattab ušao je u mesdžid Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I našao je Muaz ibn Jabala kako stoji pred vratima kuće Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, pred njegovim sobama. I Muaz ibn Jabal plače. Omer ibn Khattab mu kaže, o Muaze, o Ebu Abdirrahman, šta te je rasplakalo? Da li ti je brat preselio? Kaže, tako mi je Allaha nije. Nego su me rasplakale riječi Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, Omer ibn Khattab,
A šta ili koje su to riječi koje, s kojim te je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rasplakao ili obradovao? Pa su izmamile suze u tvom srcu. A tada mu Muaz ibn Jabal reče, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je obavijestio: Allah voli skrivene, bogobojazne, čiste i nedužne. One ako su odsutni, niko ne pita za njih. Znači Allah je obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da Allah vodi i poslanik sallallahu alejhi ve sellem vode robove koji su iskreni, koji su bogobojazni, koji su nježni, koji kada su među ljudima, oni su neprimetljivi. Ljudi ne primjećuju, ali ih Allah i poslanik primjećuje. Pogotovo ih Allah tebareke ve teala primjećuje. A ako su odsutni, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, niko ne primjećuje da su odsutni i niko ne pita za njih. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže u nastavku: srca su im svjetiljke upute. Znači njihova srca svijetle i oni su svjetiljke. I svake slijepe i tamne smutnje pronalaze izlaz. Želim da nam ovaj hadis, koliko ovo nismo mogli sve upamtiti, želim da nas ovaj hadis onako na posljedku ove naše hutbe i ovog našeg imanskog druženja bude. Da budemo stvorenja koja će se oplemeniti svojstvima stanovnika dženneta. Da budemo stvorenja koja će u zajednici, koja će u društvu, koja će u poslu, koja će u džematu, koja će u safu biti potpuno neprimjetljiva. S tim što njegovo srce mora biti jako vezano za Allaha te barake od tada. Da ljudi kada smo među njima, da nas ne primjećuju. To je znak da nikog ne uznemiravamo. A sa druge strane, ta naša neprimjetnost među samim njima, ukoliko u stvarnosti budemo odsutni od njih, neće primijetiti da nismo među njima. I ono što nam treba biti uspjeh, i ono što nam treba biti poruka i pouka, jest da srca moraju biti okićena svojstvima svjetlosti Kur'ana i Sunneta. Jer će to biti srce koje će nas izvoditi iz tmina, iz zabluda, iz iskrivljenosti, u bilo kojem vremenu u kojem se nađemo. I Allah zbog svjetloći naših srca će nam dati izlaz iz svake poteškoće u kojoj se nađemo. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će oplemeniti srce svoja svojstvima stanovnika dženneta. Molim Allaha tebareke ve teala da budemo od onih koji će oživljavati sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i oni koji će ga ispravljati i podučavati Allahove tebareke ve teala robove sunnetom Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od stranaca onakvih kakve je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem opisao i da inshallah na tom putu budemo jaki i čvrsti. I molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će biti istinski borci koji se bore da Allahova riječ bude gornja, a ne vjernička donja, moleći Allaha dželle ve ala da sa ovog dunjaluka preselimo nikako drugačije mi i naše porodice osim kao šehidi. I molim Allaha dželle ve ala da budemo u društvu Allahovih poslanika, u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u društvu šehida, dobrih i odabranih Allahovih robova.